Tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, pratite Dnevnik, ovo su vijesti dana. Istraga u predmetu respiratori je u završnoj fazi i u skorijem periodu se očekuje podizanje optužnice, saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano 1179 novih slučajeva, preminula 62 pacijenta. U Hrvatskoj 4080 novih slučajeva zaraze. Epidemiološke mjere koje podsjećaju na one u proljetni lockdown na snagu stupaju sutra. Virus ne jenjava ni u Srbiji. U svijetu ponovo crni rekordi. Svjetska zdravstvena organizacija objavila još preko pola miliona novih slučajeva. Istraga u predmetu respiratori je u završnoj fazi i u skorijem periodu se očekuje podizanje optužnice saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Kako se navodi, u tužilaštvu je ranije formiran odvojeni predmet u kojem se prikupljaju dokazi i informacije o kaznenom dijelu pomoć počinitelju poslije počinjenog kaznenog dijela iz članka 232 Krivičnog zakona BiH, a u okviru kojeg će se vršiti provjere o postupanju tokom isporuke respiratora za vrijeme rada tužilaštva BiH na predmetu Fadil, Novalić i drugi. Tužilaštvo je navelo da u interesu rada na ovom predmetu ne može saopštiti više informacija. Istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine obuhvaćeni su premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, suspendovani direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak i vlasnik firme Srebrena malina Fikret Hođić, kao i direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva naše zemlje Aleksandar Zolak. U posljednja 24 sata u našoj zemlji je registrovano 1179 novih slučajeva koronavirusa. Testirane su 3184 osobe, a uslijed zaraze koronavirusom su preminula 62 pacijenta. Član kriznog štaba kantona Sarajevo i šef klinike za infektivne bolesti dr. Rusmir Baljić iznio je danas pozitivne informacije o epidemiološkoj situaciji te je zahvalio građanima za poštivanje mjera i poručio da neće biti lockdowna. Ako ovako nastavimo u narednom periodu, sigurno se možemo nadati puno boljim rezultatima. Također želim poručiti našim građanima, pošto imamo jako puno pitanja, pogotovo mi infektolozi, u vezi terapije, molim vas, nemojte uzimati terapiju na svoju ruku. Svaka terapija zahtijeva konsultaciju ljekara, po mogućnosti specijaliste ili nekoga iz primarne zdravstvene zaštite. Ovdje se pogotovo radi o antibioticima. Imao sam prilike vidjeti, odnosno zvali su me i prijatelji i kolege za propisane, preporučene dva ili čak tri antibiotika. Molim vas, to je nešto što se ne može uzimati na svoju ruku, može se samo napraviti dodatna šteta. Zagađenje zraka u Sarajevu, problem koji je prisutan nekoliko decenija u glavnom bosansko-hercegovačkom gradu i jutros je na visokom nivou. Stručnjaci smatraju da su glavni izvor zagađenja kućna ložišta i saobraćaj. Dok se utvrđuju razlozi, Sarajevo je iz godine u godinu tokom zimskih mjeseci jedan od najzagađenijih gradova u svijetu. Iz udruženja Ekoakcija upozorili su da kod osoba s respiratornim oboljenjima poput astme moguća su značajna pojačanja simptoma i intenziteta bolesti. Povećana vjerovatnoća negativnih posljedica po respiratorne organe cjelokupnog stanovništva. Oboljeli od plućnih bolesti i bolesti srca, trudnice, djece i stariji moraju izbjegavati bilo kakve aktivnosti tokom boravka vani. I svi ostali morali bi izbjegavati produžena ili veća naprezanja tokom boravka vani, poručili su ovo iz Ekoakcije. Kada je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine raspisala izbore za gradsko vijeće grada Mostara 20. decembra ove godine, tek tada su građani Mostara mogli da povjeruju da će se izbori uistinu i održati. Pred Mostarom su izbori koji sigurno neće donijeti rješenje nagomilanih problema, blokade i opstrukcije, ali će donijeti građanima mogućnost da nakon 12 godina iskažu svoj stav o onome o čemu su morali godinama šutjeti.
Osim imena doktora čiju kandidaturu javnost prati sa posebnom pažnjom, na listama su i imena građanima poznata i iz drugih sfera života. U pitanju su aktivisti, članovi nevladinih organizacija, kulturni djelatnici. Razloge kandidature pravdaju nemogućnošću rješavanja gorućih problema van politike. Ono što je u principu sve nas ponukalo na neki način da se aktiviramo je upravo ono što nismo prepoznali ni u jednoj od ovih opcija koje nam se nude, ono što stvarno grad Mostar i njegovi građani žele. Prirodno je rješenje da pokušamo ući u gradsko vijeće, da dođemo do dokumenata koji nam trebaju, da kažemo sve građanima o čemu se tu radi, ali i zanima nas mjesto sa kojeg bismo mogli pokrenuti inicijative, teme, dakle, rješava. Krajnji cilj svima je osvajanje većine u gradskom vijeću. Zbog toga je važan podatak kome će manjine biti naklonjene. Jedan od ciljeva projekta Pravo nagrad je bio depolitizacija stvarnih problema građana. Dakle, mi ne želimo ulaziti dublje u politiku. Mi želimo depolitizirati sve ove usluge koje su nam loše. Pa možemo mnogo toga postići, bez obzira da li budemo izabrani u gradsko vijeće ili ne, mi ćemo slijediti program Prava na grad koji je po segmentima razložen tako da služi razvoju grada Mostara. Na listama su i kandidati javnosti poznati zbog svog angažmana u kulturi i nevladinom sektoru. BH Blok na sjeveru predvodi članica građanske inicijative, jer nas se tiče, Samija Kazazić. Politika definitivno kroji sve u ovom gradu. Međutim, mi kojima je politika na nekom drugom mjestu, hoćemo i na neki način da pokušamo da vratimo dostojanstvo ovom gradu, da vratimo Mostarcima. Ja nekako nisam nikad imala ambicije u ovom pravcu da se bavim politikom, niti imam namjeru da se bavim politikom, ali nažalost danas se sve svodi na politiku. Ja ovo smatram da su problemi građana, problemi lokalne zajednice za koju se svi građani trebamo boriti. Dokaz da se ništa u gradu ne može riješiti bez uplitanja politike su i nagomilani problemi koji se ne rješavaju. Opravdanje do sada je bilo nepostojanje gradskog vijeća, a to više neće biti slučaj, tako da u Mostaru više mjesta za nerad nema. Izbori u Mostaru održat će se 20. decembra, a građani najvećeg hercegovačkog grada posljednji put su birali svoju lokalnu vlast u oktobru 2008. godine. A dok radovi na izgradnji mosta na Savi u Sremskoj Rači napreduju planiranom dinamikom, ostatak projekta izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd trenutno je u stagnaciji. Trasa je usaglašena, ali radovi još uvijek nisu počeli. Prošle godine u oktobru ceremonija. Predsjednici Turske i Srbije te članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine obilježili početak radova na izgradnji autoputa Sarajevo-Beograd. Godinu kasnije primjetan određeni zastoj u realizaciji ovog projekta. Prema izjavama zvaničnika, problem je finansiranje. Nažalost, to ne ide nikako. Mi smo trebali da riješimo nekoliko pitanja vezano za izgradnju kroz Republiku Srpsku, odnosno Federaciju, odnosno Bosnu i Hercegovinu, i ništa se nismo makili od svega toga. Zato što postoje obstrukcije. Čak je Erdogan dolazio u Sarajevo i postavio pitanje kako ćemo to riješiti. Iz Državnog ministarstva komunikacija i transporta ističu da je u njihovoj nadležnosti izgradnja mosta na rijeci Savi, što predstavlja najzahtjevniju dionicu novog autoputa. Most se uveliko gradi i tu teče planiranom dinamikom i mogu odmah reći da je planiran završetak mosta negdje 22. godine. Znači za dvije i pol godine. Mada je rok 3 godine, ali oni će nastojati da to završe. Međutim, za obezbjeđenje sredstava koja su neophodna za izgradnju dionica koje prolaze kroz entitete, nadležna su entitetska ministarstva. Jesu li osigurali sredstva i na koji način to planiraju da urade, još nije poznato. Ono što je od ranije poznato jeste da će Srbija sufinansirati dio izgradnje autoputa od Rače do Bijeljine sa 100 miliona maraka. U Semberiku, da bi trebalo da prođe jedna od dionica autoputa Sarajevo-Beograd, izvršena je eksproprijacija zemljišta i obilježavanje trase budućeg autoputa kroz ovaj dio zemlje. Na tom se za sada stalo. Inače, na ovoj dionici se i najviše odmaklo sa pripremnim radovima, pa početak radova očekuju na proljeće naredne godine. 438 predmeta, 403 su već pravosnažni i praktično parcelacija i ugovori oko eksploatacije zemljišta za autoput od Rače do Bijeljine je završena. Komercijalni ugovor potpisan je 19. decembra 2018. i predviđa planiranje, projektovanje i izgradnju dionica.
sa Tašijapijem, vlasnikom i predstavnicima, prošle nedelje smo razgovarali. Oni planiraju početak radova na samom autoputu koji je negdje cirka nekih, ja mislim, 17 kilometara, počeće na proljeće. Trasa je definisana i odbijeljena prema Vukosavlju, te preostaje eksproprijacija i projektovanje. Tender za ovu dionicu je raspisan i nadležni ističu da će onaj ko ponudi finansiranje, izgradnju i projektovanje imati prednost. Ono što je izvjesno, da novac nedostaje, a da li će i na koji način ikada biti osiguran, trenutno nije poznato. U Hrvatskoj više od 4000 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Epidemiološke mjere koje podsjećaju na one u proljetni lockdown na snagu stupaju sutra. Ugostitelji ističu da će pretrpjeti velike štete, traže odgađanje plaćanja svih vrsta obaveza za vrijeme svoje vrsne karantine. Virus ne jenjava ni u susjednoj Srbiji, koja je među vodećim državama po broju inficiranih koronavirusom. Vlasti ističu da jedina mjera koja može dati potpuni rezultat jeste potpuni lockdown. Srbija je među vodećim državama po broju inficiranih koronavirusom. Jedina mjera koja može dati rezultat jeste da se zatvori sve. Bolnički kapaciteti prepuni, vrši se preraspodjela pacijenata. Situacija, kao što znate, je potpuno ozbiljna. Drži se pod kontrolom. U beogradskim klinikama i bolnicama mjesta su skoro potpuno popunjena, ali dogovoreno je sa direktorima i ministrom da se naprave detaljne vizite i da svi bolesnici koji su pri kraju izlečenja, znači koji otprilike za par dana bi mogli da idu kući, da taj dio još završetka terapije koji je praktično ne zahteva ležanje u klinikama, budu premešteni po Srbiji u odgovarajuća mjesta. Infektivna klinika u Beogradu je probila sve rekorde sa daleko više od 400 pregleda za 24 sata. Probili smo sve rekorde od prethodnih dana. Ima daleko preko 400 pregleda za 24 sata. Neminovno je da se čeka. Čuli ste direktora infektivne klinike šta je rešenje, znači ne sme se preskakati dom zdravlja. Kapaciteti su nam puni i na odeljenjima u intenzivnoj nezi, tačnije imamo više bolesnika nego što je predviđeno sistematizacijom, jer smo uveli i pomoćne ležajeve. Još jednom apelujem na sve da izbjegavaju sve moguće kontakte i da se strpimo dok se ova situacija malo ne smiri. U Hrvatskoj 4080 novih slučajeva zaraze, preminulo 48 osoba. Nakon što je premijer Andrej Plenković predstavio nove mjere protiv virusa korona, ugostitelji ističu da će pretrpjeti velike štete i zato traže odgađanje plaćanja svih vrsta obaveza za vrijeme svoje vrsne karantene. Mjere za pomoć ugostiteljskim objektima, teretanama i ostalim objektima u Hrvatskoj koji će od sutra biti zatvoreni, vlada će predstaviti tek iduće sedmice. Prihodi u ukupnoj ugostiteljskoj djelatnosti su pali oko 40% na nivou države u ovoj godini. Dok recimo u Dubrovniku je palo 80%, u gradu Zagrebu je 30%, u kafićima u gradu Zagrebu je 40%. Veliki broj radnih mjesta je vezan za servisni sektor. Dakle, sve one djelatnosti koje su povezane sa uslugama i pružanjem usluga građanima su naravno na udaru ovih mjera i bit će vjerojatno u tom sektoru velikih šteta. Mikropoduzetnici su zapravo najviše pogođeni, oni će imati velike problema. Osim ugostiteljskih objekata i teretana, radi zabranjeni kazinima i kladionicama, a ove godine u hrvatskim gradovima neće se održavati ni adventski sajmovi. Najavljeno je i uvođenje kazni za fizička lica zbog kršenja mjera za suzbijanje širenja koronavirusa, koje će se odnositi i na nenošenje zaštitnih maski. Popuštanje mjera zavisit će od trenda rasta, odnosno smanjenja broja novozaraženih. Nismo razmišljali o koja bi to brojka bila da 21.12. da počnemo sa popuštanjem mjera, nego se radi o trendu. Dakle, trend je također bitan. Ako ćemo imati silazni trend brojeva novo oboljelih, hospitaliziranih, u tom slučaju možemo razgovarati o nekom eventualnom popuštanju mjera. Više od 1600 je novozaraženih u Sloveniji, a umrlo je još 48 osoba. I u
svijetu ponovo crni rekordi. Svjetska zdravstvena organizacija objavila još preko pola miliona novih slučajeva koronavirusa. Hong Kong uplovio u četvrti talas pandemije. Američki predsjednik Donald Trump najavio je da će isporuka vakcine protiv koronavirusa početi sljedeće sedmice. U nastavku slijede i ostale vijesti svijeta. Više od miliona oboljelih registrovano je u Španiji, Velikoj Britaniji, Italiji, Argentini, Kolumbiji i Meksiku. Španski ministar zdravlja održao je briefing i razgovarao o nacionalnoj šemi cijepljenja, rekavši da je namjera vakcinisati oko 80 miliona ljudi. Vakcine koje odobri Evropska agencija za lijekove koristit će se sa svim zahtjevima efikasne sigurnosti. Ako cjepivo ne dobije ili nema dovoljna jamstva sigurnosti i djelotvornosti, neće biti odobreno za primjenu u Evropskoj uniji. Kupit ćemo oko 140 miliona doza, cijepiti, imunizirati oko 80 miliona ljudi. Stoga ćemo osigurati cjepiva kako bismo osigurali sve građane naše zemlje, a također i da bismo ispunili naš zadatak solidarnosti. Donald Trump, američki predsjednik, u razgovoru sa novinarima tokom Dana zahvalnosti kazao je da će izaći iz Bijele kuće ako Bidenovu pobjedu bude potvrdio elektorski koledž. Trump, njegova kampanja i pravni tim osporavaju rezultate predsjedničkih izbora održanih 3. novembra, tvrdeći da su proces obilježile nepravilnosti prilikom glasanja i prebrojavanja glasova. Napuštam Bijelu kuću ako elektori potvrde izbor Bidena. Sigurno hoću i vi to znate, ali mislim da će se mnogo toga dogoditi do 20. januara. Mnogo toga, jer je utvrđena masovna prevara. Mi smo kao zemlja trećeg svijeta. Ovi izbori su bili prevara. Samo shvatite to. Povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, stotine ljudi, uglavnom žena, koje su izašle na trgove u mnogim gradovima te zemlje, posebno u glavnom gradu Meksika, organizovale su demonstracije u znak protesta protiv rodne nejednakosti i ubistva žena. Tokom protesta došlo je do sukoba u kojem su lakše povrijeđena 23 policajca. Policija intervenisala na demonstrante suzavcem i aparatima za gašenje požara. Meksiko je inače poznat kao zemlja s najvećom stopom femicida među zemljama Latinske Amerike. Prema jednoj ženskoj grupi do danas je ubijeno oko 444 žena u 2020. godini. Zemljotres jačine 4,1 stepena Richterove skale potresao je sinoć područje Sirije i Libana. Prema podacima Evropsko-mediteranskog seizmološkog centra, epicentar zemljotresa bio je oko 60 km od Damaska na dubini od 10 km. Još nema informacija o pričinjenoj šteti ili povrijeđenima. Zemljotres je jutros pogodio i Tursku jačine 4,7 stepeni, saopštio je Ured za vanredne situacije Republike Srpske. Evidentiran je zemljotres na dubini od 6,94 km. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.